Ponovo ste ovdje, gospodine Iliću, danas ćete, koliko znam, predstaviti nekoliko programa. Regionalna razvojna agencija Jug je stalno prisutna sa privrednicima, cilj da se pomognu i početnici, oni koji su već u biznisu. Danas konkretno o čemu će biti riječ? Regionalna razvojna agencija u svom redu pokriva teritoriju Topličkog, Nišavskog i Pirotskog okruga, tako da je ovo naš teren. Danas predstavljamo nove stare programe, programe koji su zaživjeli prošle godine u okviru akcije godina preduzetništva. Rezultati koji su postignuti prošle godine su izuzetni, tako da je doneta odluka da ovi programi, da se nastavi sa implementacijom ovih programa, ne samo ove, već i narednih 10 godina kod Bog, da ih još više unapredimo i usavršimo. Ja danas ovdje predstavljam 6 različitih programa podrške privrednicima i budućim privrednicima čiji je nosilac Razvojna agencija Srbije. Kada kažete su postignuti odlični rezultati, da li to možemo da kroz brojke i činjenice potkrepimo? Pa možemo, kako da ne. Recimo, na teritoriji koju pokriva naša agencija, koju sam malo prespomenuo, mi smo obezbedili privrednicima preko 30 miliona dinara, uglavnom bespovratnih sredstava i delimično kreditnih linija, ali kad kažem kreditnih linija, mislim na one beneficirane, izuzetno povoljne kredite date preduzetnicima, nekih 70 novih radnih mesta je rezultat svega toga, a konkretno za Pirotsku opštinu. Ovdje je ušlo oko 5 miliona dinara i 29 radnih mesta novih je otvoreno. Kakve su obaveze ljudi koji sarađuju sa vama? Tu postoje takve obaveze? Kako ne. Oni su dužni da najmanje 2 godine nastave sa radom, ne smiju da gase svoj biznis u toku prvih 2 godine poslovanja. Moraju da prime najmanje vlasnika i još nekog od radnika, po jednom pozove 2, po jednom je 1, zavisi od programa podrške. Da li se dešavalo da neko odustane od posla? Pa... Konkretno za Pirot, mislim? Ne. Samo, znate kako, prošle godine je bilo izuzetno posjećenost, ali je osim bio za mene nedovoljno. Mnogo malo ljudi se javljaju. Ja razumem ljude, mnogi su došli kod mene u kancelariju sa nepoverenjem. Nisu verovali da to zaista će biti realizovano. Evo sada imaju primere, sve to realizovano i ove će godine biti realizovano, tako da ih pozivam da tu sumnju, ako imaju izbace, neka se slobodno jave, čekaju najpovoljniji mogući uslovi za pokretanje ili unapređenje već postojećeg poslovanja.